Vrnjačko-Sarana zamenjena je vodovodna mreža u dužini od 1409 metara, a u selu Izvor u dužini od 1331 metara. Ukupno je utrošeno 15 miliona 215 hiljada. Treća, ne po važnosti, nego po redosledu vode investicija, govorimo samo o onim krupnim i važnim stvarima, je izgradnja kanalizacije u selu Izvor, gde je utrošeno 13 miliona 500 hiljada. Ukupne investicije u 2019. godini bile su 65 miliona 965 hiljada, a planirane 57 hiljada. Kao što vidite, pored pozitivnog poslovanja, plan investicije je prebačen, naplata javnog preduzeća vodovod. U okolnostima u 2019. godini gradska toplana Pirot ostvarila je prihod od 270 miliona 170 hiljada dinara, napravila rashode u iznosu od 245 miliona 973 hiljada dinara, što je obezbedilo dobit od 24 miliona 197 hiljada dinara, znači da je toplana Pirot poslovala pozitivno u 2019. godini. Prihodi su manji za 17% od planiranih iz razloga, kao što sam rekao na početku, vremenskih prilika i malo toplije, za nijansu toplije grejne sezone, i u jednom periodu niže cene mazuta. Devet specijalnih vozila sa devet autosmećara, imamo 1200, ovdje izveštaje nešto manje u ovom od prošle godine, sada je već oko 1200 kontejnera. Imamo 3500 kanti i u toku godine sve ukupno prikupimo oko 27.000 tona smeća. Skoro 17.000, 16.800 i nešto imate te podatke, je komunalnog otpada iz kontejnera, iz kanti, iz onih posuda, negde oko 4.400 je ono pored kontejnera, što ne bi trebalo da bude i na tome trebamo insistirati, i ja i svi vi. I oko 6.000 tona, nešto manje, 5.800-900 je tigrov industrijski otpad. Kad uzmete 21.000 tona komunalnog otpada i podelite sa skoro 16.000 domaćinstava naših korisnika, to je negde oko 1.300-1.350 kg na godišnjem nivou, dakle svako domaćinstvo. Naša tendencija i ranih godina i prošle i ove i narednih bila je da pokušamo da što veći deo posla obezbedimo, da tako kažem, na tržištu, odnosno van ugovorenih poslova sa gradom, pa smo to i dakle i uspeli u delu projektne dokumentacije. Od glavnih projekata, odnosno najznačajnijih koje smo radili, istakao bih sigurno projekat za uređenje i dogradnju doma vojske, a započeli smo sa gradskom upravom jedan, da kažem, novi neki pravac daljeg razvoja našeg grada, odnosno infrastrukturnog uređenja, to je uređenje kompleksa između stambenih površina između stambenih zgrada. Tih kompleks ima puno, dosta godina u te komplekse nije ulagano i prošle godine, kažem, krenuli smo sa izradom projekata, a ovih dana upravo treba da krene realizacija prve takve investicije u nas. Najnižu naknadu za odlaganje neopasnog otpada u poređenje sa Sremska Mitrovica, Duboko Užice, kao deponje čiji su osnivači gradovi Sremske Mitrovice ili Užice, ili sa deponjama čije su privatni operateri osnivači grad Pirot, to je deponje ima najnižu cenu odlaganja neopasnog otpada. Mi smo iz redovne, znači iz poslovanja, ostvarili prihod 56 miliona 934 hiljada. To je u odnosu na realizaciju finansijskom delu za 2018. godinu, indeks 118, a u odnosu na plan za 2019. godinu, gde smo planirali 45 miliona 712, to je indeks realizacija 2019. i plan 2019. 119. Kada govorimo o ukupnim finansijskim pokazateljima, rekapitulaciju ukupnih finansijskih pokazatelja, pored osnovnih prihoda koje smo ostvarili od osnovne delatnosti 56 miliona 934, ostvarili smo kao javno komunalno preduzeće regionalne sanitarne deponije dodatne prihode, da li prihode od kamate, od donacije, od ostalih nepomenutih prihodi, ukupno 58 miliona 399 hiljada, koji je u odnosu na realizaciju iz 2018. godine, namjerno to kažem da bi imali upoređenje,
realizovano 50.519.000, znači indeks je 115, a u odnosu na plan prihoda za 2019. 47.843.000, indeks je 122, a u apsolutnom iznosu, znači u tokom 2019. godine u poslovanju ostvaren je veći prihod u odnosu na planiranje za 10.566.000.